Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo četvorougao i mnogougao zadatke za prvu godinu srednje škole. Prvi zadatak, ako je u pravougaoniku ABCD na slici ugao AED, dakle ovaj ugao ovde, 90 stepeni i ugao ADE 20 stepeni, dakle to je ovaj ugao ovde, odrediti meru ugla EDB, dakle to je ugao koji je ovde obeležen sa X. Ajmo da vidimo. Prvo ću iskoristiti ovaj ovde trougao. S obzirom da imam dva ugla u tom trouglu, mogu lako da pronađem treći, tako što ću od 180 da oduzmem zbir ova dva, dakle 90 plus 20 stepeni, i dobit ćemo dakle, 180 minus 110 stepeni, što je jednako 70 stepeni. Dakle, ovdje imam 70 stepeni. S obzirom da je ovo pravougaonik, dakle to nam je naznačeno u zadatku, mi znamo da pravougaonik ima opisanu kružnicu, dakle ovdje bi bio njegov centar i dakle sve ove polovine od dijagonala su u stvari njegovi poluprečnici, što znači da mi ovdje imamo jednakokrake trouglove. Pa, s obzirom da je ovo jednakokraki trougao, a mi znamo da su uglovi na osnovici kod jednakokrakog trougla jednaki, ako je ovde 70 stepeni, onda će i ceo ovaj ugao ovde biti 70 stepeni. Dakle, ugao ADB je jednako također 70 stepeni. Pa kako ćemo naći x? S obzirom da se ugao ADB dobija kao 20 plus x, dakle imat ćemo 70 minus 20 stepeni, pa će x biti 50 stepeni. Dakle, ugao EDB ima meru od 50 stepeni. Idemo na drugi zadatak. Izračunati uglove paralelograma ako je jedan veći od drugog za 46 stepeni. Dakle, za ovo nam trebaju oni osnovni podaci o paralelogramu. Dakle, imamo alfa, beta, gama i delta. Ono što treba da znamo za ove uglove jeste da je alfa isto što i gama, a samim tim i delta isto što i beta. I također treba da znamo da svaki susedi daju po 180 stepeni, što znači susedi su alfa i beta, pa će alfa plus beta biti 180 stepeni. Susedi su beta i gama, pa će i beta plus gama biti 180 stepeni i tako dalje. Dakle, svaki susedi imaju po 180 stepeni zajedno. Ako je jedan veći od drugog, dakle neka beta bude veća, pa će beta biti alfa plus 46 stepeni. Dakle, ne može gama, zato što je alfa i gama su jednaki, pa možemo koristiti alfu i deltu ili alfu i betu. Uzela sam oznaku beta, mada sve je to jedno. I uzet ćemo ovu prvu jednačinu, da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Pa ćemo samo zameniti, dakle, alfa plus, umjesto bete mi pišemo alfa plus 46 stepeni je jednako 180 stepeni. Pa imamo da je 2 alfa jednako 180 minus 46 stepeni, odnosno 2 alfa će biti jednako, ovo je 4, 3, 134 stepena. Samo alfa će biti 134 podeljeno sa 2. Odavde sledi da je alfa jednako, ovo bi trebalo da je 67 stepeni. Ukoliko je alfa 67 stepeni, onda će beta biti dakle, plus 46, pa će beta biti jednaka 67 plus 46, beta će biti jednaka 7 i 6 je 13, 1 pamtim, 6 i 4 je 10, 1 11. Dakle, beta mi je 113 stepeni. Kad saberemo alfa i betu, trebalo bi da dobijemo 180 stepeni, što mislim da je i ovdje slučaj. Idemo na treći zadatak. Dat je paralelogram ABCD. Dijagonala AC deli oštar ugao BAD na dva dela koji se razlikuju za 20. Visina paralelograma iz temena D koji ima podnožje E na stranici BD
C seče dijagonalu AC u tački H, tako da je ugao AHD jednako 50 stepeni. Odrediti uglove paralelograma. Hajmo da nacrtamo ovdje sliku. Dakle, crtamo paralelogram. I opet ćemo sve ovo pažljivo da pročitamo, jer ima dosta teksta. I pažljivo ćemo čitati i crtati sliku. Dakle, dat je paralelogram, to smo nacrtali. Dijagonala AC, ajmo da nacrtamo dijagonalu AC. Dakle, deli oštar ugao BAD na dva dela koji se razlikuju za 20. To razlikuju za 20 bi značilo da je ovo recimo x, a ovo x plus 20 stepeni. Visina paralelograma iz temena D koja ima podružje E na stranici BC. Dakle, iz temena D na stranicu BC visina, naravno ne stavljamo 90 stepeni, ovdje obeležimo sa E, seče dijagonalu AC u tački H, dakle ovdje ćemo staviti teme H, tako da je AHD 50 stepeni. Dakle, ovaj ugao ovdje je 50 stepeni. S obzirom da su ovo unakrsni uglovi i ovdje će biti 50 stepeni. Dobro. I ono što bi mogli da dodamo jeste da će ovaj ugao ovdje biti 130 stepeni. Dakle, isto tako i ovaj gore. Jer vidimo da, dakle, uporedni uglovi daju 180 stepeni, a od 50 do 180 mi fali još 130, tako da su ovi uglovi po 130 stepeni. Pa, jedan od načina kako bi ovo mogli da rešim, što mi prvo palo na pamet, dakle, ovaj ugao ovdje, s obzirom da znam da je kod paralelograma, dakle, zbir suseda 180 stepeni, ovaj ugao ovdje bi dobili kao 180 stepeni minus u zagradi, dakle, ovaj ugao ovdje, a to je x plus 20 plus x, dakle ceo ovaj ugao ovdje. Jer zbir ta dva ugla u stvari daje 180 stepeni, pa ćemo ovaj ugao ovdje, znači kad od 180 u stvari oduzmemo ovaj oštar ugao ovdje, a on je u stvari, dakle, 180 stepeni minus x plus x je 2x, i ovdje mogu da pišem ovako minus 20 kad se oslobodim zagrade. I sad imamo četvorougao. Posmatramo, dakle, ovaj ovdje četvorougao. Znamo da je zbir svih uglova u četvoruglu 360 stepeni. Pa ćemo imati da je 360 stepeni jednako. Dakle, imamo ugao koji je samo x. Imamo 130 stepeni, imamo 90 stepeni i imamo ovo što smo sad dobili, a to je 180 minus 2x minus 20 stepeni. Pa će 360 stepeni biti jednako. Dakle, vjerojatno postoji još neki način da se ovaj zadatak reši, ali ja sam ajde krenula ovako. Dakle, imamo x minus 2x, to će biti minus x. 130 plus 90 je 220, 220 minus 20 je 200 i plus 180 je plus 380. Dakle, prebacit ćemo x na ovu stranu pa će postati pozitivno. Ovdje mi ostaje 380 i oduzmemo 360 pa će x biti jednako, dakle, 20 stepeni. Dakle, dobili smo da je x 20 stepeni. U zadatku su se tražili uglovi paralelograma, što znači da, s obzirom da ceo ovaj ugao, sad ću ga obeležiti sa alfa, je u stvari x plus 20 stepeni. Imaćemo da je alfa jednako, dakle 20 plus 20 plus 20 stepeni, 3 puta 20 je 60 stepeni. S obzirom da je alfa 60, beta će biti 180 minus 60 stepeni, bit će 120 stepeni. Pošto su naspravni uglovi u paralelogramu jednaki, dakle, imat ćemo i da odavde sledi da je i gama jednako 60 stepeni, a odavde sledi da je delta jednako 120 stepeni. I eto, pronašli smo sve uglove u ovom paralelogramu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!